Još prošle sedmice predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će narednih dana razgovarati sa visokim predstavnikom u BiH Kristijanom Šmitom. U jeku tenzija oko Šmitovih nametanja izmjena izbornog zakona BiH i sam Vučić je rekao da je situacija u Republici Srpskoj komplikovana i politički uzavrela. Optužbe da Dodik krši Dejton dovode, kaže Vučić, do drugog pitanja. Da li je Dodik prekršio član oko imovine ili neko drugi? A to će, kako kaže, pitati uskoro i Šmita. Koliko uskoro, danas je ostala nepoznanica, ali je i sam Šmit u objavi na X nalogu OHR-a danas najavio sastanak sa Vučićem. Radujem se razgovorima sa svim relevantnim akterima u okviru mojih dejtonskih ovlaštenja i mandata sa ciljem nastavka uloge međunarodne zajednice u očuvanju mira, integriteta i stabilnosti u Bosni i Hercegovini. Sljedeći sastanak će biti sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. U međuvremenu iz Republike Srpske i dalje jasan stav da potezi Šmita i američke sankcije udaraju na predsjednika Republike, premijera, ministre, predsjednika parlamenta Srpske i srpskog člana predsjedništva BiH. Neko je čak rekao: kada udarate na institucije, to može biti oblik terorizma, poručuje ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan. Generalno podrška ovom Šmitu, ne sad, on je nama sankcija. Šmit je sankcija najveća Republike Srpske. On nam zatvara sve. On nam zatvara demokratiju, zatvara vama građanima pravo da vi donosite demokratsku odluku predstavničkoj demokratiji, posrednoj demokratiji, ko će odlučivati u ovim vas. Zamislite da građane pitamo kada odlučuju na izborima i kažu da neka Šmit odlučuje o nama. Pa to je apsurd, nevjerovatan. Jedan od tih apsurda su i sankcije. A Republika Srpska će teško funkcionisati pod sankcijama. Ranije je to rekao Vučić, navodeći da će zamoliti Dodika da vodi politiku mira i spuštanja tenzija. Dodik kaže da će zajedno sa Srbijom naći način da se zaštiti srpski narod i da će Republika Srpska dati odgovore na sve napade i prijetnje. Situacija u BiH je stabilna i bezbjednosna situacija nije ugrožena. Ipak američko nametanje rješenja u vidu posljednjeg nelegalnog intervenisanja Kristijana Šmita poremetilo je odnose u BiH i dovelo do zastoja u funkcionisanju Bosne i Hercegovine, jer bošnjački faktor ne pokazuje spremnost da se odrekne udovoljavanju strancima. Amerika, Britanija i Njemačka imaju svoje viđenje Bosne i Hercegovine koje je antidejtonsko i antiustavno i niko u Srpskoj neće dozvoliti da jedna takva kolonijalna perspektiva BiH postane realnost. Prijete ne samo sankcijama, nego i vojnim djelovanjem s ciljem podizanja tenzija, kako bi se duboko usadio strah narodu da će Amerika opet pokazati svoju silu ako se ne popravimo. Podsjećamo, Kristijan Šmit je prošlog utorka nametnuo izmjene i dopune izbornog zakona BiH koristeći takozvana bonska ovlaštenja, na što je predsjednik Srpske Milorad Dodik reagovao sazivanjem sjednica parlamenta Republike Srpske i usvajanjem nacrta izbornog zakona Republike Srpske.